Ovogodišnji košarkaški turnir protekao je u svetlu dva velika jubileja zrenjaninske košarke, 70. godišnjice od osnivanja košarkaškog kluba Proletar i 60. godišnjice od osvajanja jedine titule šampiona tadašnje Jugoslavije. Zrenjanincima su se predstavili igrači rođeni 2000. godine sa već zavidnim košarkaškim sposobnostima. Košarkaški timovi kadeta Reala, Barcelone, Fenerbahčea, Darušafake, Emporija Armani, Vašaš Akademije, Partizana i Petrovgrada nadmetali su se od četvrtka do subote u Kristalnoj dvorani i Hali Madison na Zrenjanin Basketball Kupu 2016. Najbolje ekipe Real i Barcelona odigrale su u subotu 9. aprila finalnu utakmicu u kojoj je u uzbudljivoj završnici Real Madrid slavio sa 68:65 i tako odbranio titulu od prošle godine. Pobednički pehar uručio je gradonačelnik Zrenjanina Čedomir Janjić, istakavši da je Zrenjanin grad vrhunskog sporta. Videli ste ovih dana je Zrenjanin bio opet grad vrhunskog sporta, grad košarke, što to jeste. Pokazali smo da možemo da organizujemo i ovako veliko takmičenje gde su nam gosti bili iz Reala i Barcelone i drugih vrhunskih košarkaških klubova evropskih. Naravno da grad podržava prava takmičenja, naravno da grad podržava košarku i siguran sam da ćemo i narednih godina ovaj turnir činiti sve boljim i boljim zajedničkim snagama i organizatora i naših ljudi koji radi u košarkaškim klubovima, a i naravno zaposlenih i u javnoj ustanovi sportski objekti. Glavni organizator turnira Damir Radončić kaže da nije bilo lako obezbediti učešće ovakvih ekipa i njihov dolazak u Zrenjanin. On se zahvalio gradu, sponzorima i svima koji su doprinili da turnir i ove godine bude uspešan. Presrećni smo zbog ovog priželjkivanog finala od prošle godine Barcelona Real Madrid. Prvo bih da se u ime nas organizatora zahvalim gradu i sponzorima koji su imali sluha u ovim teškim vremenima da podrže ovakav događaj. Već drugi naš internacionalni turnir, jedna ovakva utakmica, puno ljudi, Barcelona, Real Madrid u sred Zrenjanina, bolje nismo mogli poželjeti. Pronamjeravamo i već ovaj turnir polako postaje tradicionalan. Nadamo se da ćemo se uvijek ukupiti ovako što većem broju. Uvijek će zadržati tu humanu notu i ono, presrećan sam zbog ove djece, svi su danas uživali, nadam se i sportski radnici, zahvalio bi se i ljudima iz škole 9. maj i nadam se da će i sljedeći put oni prisustvovati jednoj još bolje utakmice. Učenici osnovne i srednje škole 9. maj su u poluvremenu finalne utakmice zajedno sa poznatim licima promoterima turnira odigrali revijalni meč i na najbolji način demonstrirali inkluziju u sportu. Podršku učesnicima turnira pružio je i poznati košarkaš i bivši reprezentativac Žarko Čabarkapa. Meni je izuzetno drago da smo opet svi zajedno, da kažem, na okupu, da smo da se ovaj turnir da se ponovio i da se nastavlja kako smo i pričali prošle godine, da bi svi zajedno volili da bude tradicionalno. I tako da ajde kažem, prve godine možda najteže, druga još teže, da proba se ponovi ono što se uradilo prve godine. Mislim da je da je cijela organizacija na čelu sa Damirom, naravno i sa gradom i sa svim sponzorima, mislim da su napravili jedan dobar pomak u odnosu na prošlu godinu, doveli možda čak i bolje ekipe u odnosu na prošlu godinu, tako da svi, mislim, ja sam lično zadovoljan i nadam se da su svi ostali isto zadovoljni, pogotovo, evo vidite, opet finale, opet skoro puna hala, tako da, ne znam, meni je samo ono, kažem, puno srce što se opet ovako nešto dešava u Zrenjaninu i da, ne znam, svi samo treba budemo zadovoljni i srećni. Ceremoniji proglašenja pobednika Zrenjanin Basketball Kupa 2016 prethodila je dodela posebnih priznanja pojedincima. Dodeljena su i specijalna priznanja zrenjaninskim košarkaškim legendama Lajošu Engleru, Aleksandru Tornjanskom i Ljubomiru Katiću, članovima šampionske ekipe Proletera iz 1956. godine, kao i predsjedniku košarkaškog kluba Proletar Petku Popoviću povodom dva velika klubska jubileja. Veliko interesovanje publike još jednom je potvrdilo da je Srbija zemlja košarke, a sav dobrotvorni prihod sakupljen tokom turnira dodeljen je fondaciji Podrži život, koja brine o deci čija bolest zahteva lečenje u inostranstvu.